Specijalni sud u Beogradu produžio je za još mesec dana pritvor većinskom vlasniku kompanije Jovanjica Predragu u Koluviji i ostalim osumnjičenim za uzgajanje marihuane na tom poljoprivrednom dobru. Pritvor im je produžen zbog opasnosti da bi mogli da u kratkom roku ponove krivično delo, rekla je za tanjog portparolka suda Tatjana Tešić. Istraga se nastavlja, a narednih dana očekuje se i veštačenje viber komunikacije pojedinih okrivljenih. Koluvija i ostali uhapšani su 14 do novembra, a istraga protiv njih se vodi zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je po nalogu tužilaštva ušla na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini stare pazove i kako je tada saopšteno, tamo pronašla ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Zaplenjeno je skoro 650 kg osušene marihuane i više od 65.000 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju, težine skoro 4 tone.